Sa lice mjesta nam se jutro sjavlja koleginica Suzana Četković. Danas je dan, odnosno govori o danu rijetkih bolesti. E pa pitaće svoju sagovornicu o kojim se to oboljenjima čuti. Dobro jutro, Suzana. Dobro jutro, Bojana, tebi i dobro jutro našim gledalcima. Pa kako si kazala, danas se obilježava dan rijetkih bolesti svakog posljednjeg dana u februaru, svake prestupne godine 29. februara. Obilježava se ovaj dan, a o kojim bolestima se ćuti, o kojim oboljenjima se ćuti, mi ćemo u nastavku razgovarati sa Natašom Bulatović, predsjednicom Nacionalne organizacije za rijetke bolesti Crne Gore. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro i vama i dobro jutro vašim gledalcima. Kako ćete prije svega obilježiti današnji dan? Na koji način? Danas imamo organizovanu panel diskusiju u hotelu Ramada u popodnevnim časovima od 18 do 16, gdje će glavnu riječ voditi ljekari, jer u međuvremenu je došlo do nekih problema oko primjene terapije, pa će biti tema uglavnom primjena terapije, koliko ima pozitivan efekat terapija na oboljele od rijetkih bolesti i na koji način uopšte doći do terapije. Kad ste već otvorili tu temu, da li osobe koje imaju rijetku bolest u Crnoj Gori imaju i adekvatnu njegu u zdravstvenom sistemu? Pa da vam kažem nešto, ja ne mogu da kažem da nemaju, ali ne mogu da kažem ni da imaju. Generalno svi se zajedno trudimo da osobe od rijetkih bolesti imaju poboljšan kvalitet života. U Crnoj Gori generalno i u svijetu uopšte postoji samo terapija za 5% oboljenja od opisanih 7000 koliko ih ima. Tako da u Crnoj Gori ima za ta oboljenja koja su nekako najbrojnija, postoji terapija i naši pacijenti primaju terapiju. Međutim, medicina napreduje, postoje savremenije terapije koje imaju mnogo bolji efekat, a koje su, da kažemo, dosta skuplje. Sad moramo da se izborimo za te terapije. Jeste. Zašto se o rijetkim bolestima na neki način, mogu onako da kažem, malo zna? Pogotovo je to mi u Crnoj Gori. Sama riječ kaže rijetke bolesti, prosto bolesti koje se javljaju 1 naprema 2000 živorođenih, može da bude 1 naprema 5000, može da bude 1 naprema 100 hiljada. I zamislite kad imate jednog oboljelog na 100 hiljada stanovnika, vi prosto nemate odakle da istrpite informacije, pojavi vam se nešto novo, morate da istražujete. To je prvi i osnovni problem, znači nedostatak informacija, nema ih jednostavno. Druga stvar, kada pričamo o Crnoj Gori, ljudi neće da izađu u javnost, neće da pričaju o tome, vrlo malo ih je i vrlo su rijetki koji uopšte žele da pričaju o tome i da podijele te informacije. Koliko zapravo članova i broji vaše udruženje, koliko je onih koji su se usudili na taj korak da govore o svojoj bolesti? Oni koji govore o bolesti je vrlo malo, odmah da vam kažemo. Što se tiče udruženja, između 150 i 200 članova ima, možda neki 170 otprilike, ne znam tačan broj. Ali to je neka naša interna baza. Ja vam ne mogu reći da je to broj oboljelih u Crnoj Gori. Znači, to je neka naša interna baza, ali sigurno ih u Crnoj Gori ima više. Koja su to oboljenja konkretno? Kada je u pitanju naše područje, nekako najčešće se pojavljuju i najbrojnija su. Najveći broj pacijenata postoji za hereditarni angioendem. Oni imaju i svoje udruženje i za cističnu fibrozu. Posle njih ide spinalna mišićna atrofija, a onda ovi ostali u manjem broju se javljaju, recimo 2 pacijenta, 1 pacijent, 3, a ovi ostali su svi malo brojniji. Koje su to bolesti, to što kažete 2 pacijenta, 1, šta to obično bude? Pa recimo, to su obično sindromi, metabolički poremećaj i dalje. Svi tumori kod djece uglavnom spadaju u rijetka oboljenja. Recimo imate Smith-Mageni sindrom, gdje imamo mi dječaka koji je jedan jedini u Evropi. Onda Phelan-McDermid sindrom, jedna jedina je u Crnoj Gori. Kakvi su to sindromi? Sindromi koji utiču na mentalni razvoj, na fizički razvoj, da ne pričam. Da time zaključimo. Za sami kraj našeg razgovora, ovim putem, šta poručujete povodom ovog dana?
Zajedničkim snagama možemo dosta. I to je ono što bih ja uvijek poručila i institucije sistema i udruženje pacijenata i sami pacijenti i ljekari, naravno, svi smo na istom zadatku i nadam se da ćemo tim zajedničkim snagama nešto i ostvariti. Ja se isto nadam i nadam se da će ovaj panel također doprinijeti tome da se u Crnoj Gori obezbijedi i bolja njega. Hvala vam najljepše. Hvala i vama.